Dobro veče, gledate Treći dnevnik. Na početku najvažnije vesti. Bez dogovora sa MMF-om o daljem korišćenju kredita. Nastavak pregovora krajem oktobra. Zajedničkom akcijom policije Srbije i Bosne i Hercegovine uhapsile članove jedne od najmoćnijih kriminalnih grupa na Balkanu. 70 godina od Drugog svetskog rata, saveznici i njihovi nekadašnji neprijatelji odali poštu desetinama miliona ubijenih. Radnici Zastave Elektro noć provode ispred policijske stanice u Rači Kragujevačkoj, a ujutro kreću na protest u prestonicu. Pucnjava u javnoj garaži na Obilićevom vencu u centru Beograda, dvoje povređeno. Dobar dan za srpske tenisere na US Openu. Pobedili Jelena, Novak, Viktor i Zimonjić u dublu. Janko izgubio, Ana na teren izlazi za pola sata. Vlada i Međunarodni monetarni fond nisu postigli dogovor o daljem korišćenju kredita vrednog gotovo 3 milijarde evra. Pregovori se nastavljaju krajem oktobra, do kada vlada ima rok da pripremi detaljan plan reforme javnog sektora i smanjenja državne potrošnje u 2010. godini. Za ovu godinu fond je odobrio veći minus u budžetu. Dogovoreno je da neće biti smanjenja penzija i plata u javnom sektoru, kao ni povećanja poreza. Sa guvernerom je dogovoreno da se nastavi i postepeno ublaži postojeća monetarna politika. Gužva u presali potvrdila je veliki interes javnosti za ishod pregovora sa MMF-om, a konkretnog dogovora ipak nema. Tačnije, odložen je za kraj oktobra, kada će delegacija MMF-a opet doći u Beograd. Uz ocenu da je Srbija ispunila većinu dogovorenog, šef misije fonda kaže da pregovori nisu bili laki, ali da su bili fair i konstruktivni. Nema tajne. Mi smo pokušavali da razmotrimo povećanje PDV-a. Ne zato jer verujemo da je to najbolji način da se popuni budžet, već smo pokušali da nađemo rešenje koje je kredibilno i koje najmanje šteti ekonomiji, mada i ono ima svoje mane. Vlada nas je uverila da želi da izbegne povećanje poreza i zato je predložila strategiju za višegodišnje reforme javne potrošnje. Mi smo više nego otvoreni da razmotrimo tu ideju, ali moramo da vidimo konkretne poteze da bismo se uverili da će se deficit smanjiti zahvaljujući planiranim reformama. Za pregovaračkim stolom postalo je očigledno vruće kada je reč o finansiranju državne kase iduće godine. Tako će u narednim pregovorima ključni biti veći prihodi i manji rashodi u budžetu. Usaglašeno je da su neophodne reforme penzionog sistema, socijalne zaštite, obrazovanja, zdravstva i državne administracije. Reforma znači manje troškove. I ono što vlada već ima spremno i što je ponudila Međunarodnom monetarnom fondu jesu efekti u iznosu između 20 i 25 milijardi dinara na godišnjem nivou. Molila bih vas da shvatite da ovde nije reč samo o smanjenju broja zaposlenih, već o uvođenju međunarodno uporedivih standarda. Prvi korak u reformama trebalo bi da bude usvajanje zakona o državnim činovnicima do kraja meseca. Imamo skupu državu, imamo puno činovnika, imamo puno birokratije, puno nepotrebnih procedura. To treba da se svede na evropski standard. To neće biti moguće uraditi u jednoj godini, ali ukoliko budemo imali podršku čitavog društva, a podršku MMF-a i drugih međunarodnih organizacija imamo za to, ja sam ubeđen da ćemo je sprovesti i na taj način zadržati za one koji proizvode, za one koji rade, nepromijenjen nivo poreskih stopa. Stručnjaci kažu da je ovo poruka MMF-a, da novca nema dok umesto obećanja ne dobiju konkretne dokaze. Dobili smo blago upozorenje. MMF jeste bio blagonaklon da ne insistira na povećanju poreza, ali nam je istovremeno poručio da moramo detaljnije, jasnije da obrazložimo svoje planove smanjivanja javnih rashoda. Nezavisno od ovog aranžmana, Srbija planira da iskoristi 600 miliona dolara od MMF-a za pokriće manjka u ovoj i idućoj godini. A da li će dobiti i 1,2 milijarde evra kredita za devizne rezerve, treba sačekati ishod pregovora u oktobru. U zajedničkoj akciji policija Srbije, Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine uhapšeni su članovi međunarodne kriminalne grupe, čiji je organizator Darko Elez iz Sarajeva. Reč je o jednoj od najmoćnijih kriminalnih grupa na prostoru bivše Jugoslavije. U Srbiji je uhapšeno 8 osoba, a na teritoriji Bosne i Hercegovine 13, među kojima su i dva policajca. Uhapšeni se sumnjiče za najteža krivična dela, poput ubistava i otmica. Akcija je izvedena u koordinaciji sa Srpskim tužilaštvom za organizovani kriminal i tužilaštvom Bosne i Hercegovine.
Osim Darka Eleza, u Srbiji su uhapšeni i njegova supruga Ratka i otac Miladin, ali i Vladimir Pandurević, Vaso Ljubivratić, Branko Đurić, Željko Avram i Slobodan Pjevac. U MUP-u Srbije kažu da je hapšenje dugo pripremano i da Elezova grupa postoji više od 4 godine. Ova organizovana kriminalna grupa, pored Srbije, vršila krivična dela na području Bosne i Hercegovine, Crne Gore i šire. Ona se bavila izvršenjem najtežih krivičnih dela, počev od ubistava, iznuda, ucena, krijumčarenja, oružja, narkotika, pranja novca i drugo. Radi se o vrlo složenoj akciji i u okviru aktivnosti ostvaruje se suradnja sa pravosudnim policijskim tijelima Republike Srbije. Ono što možemo potvrditi je da je do sada lišen slobode veći broj osoba, među kojima ima i osoba koji su aktivni policajci u više policijskih agencija, kako državnih, tako i entitetskih u Bosni i Hercegovini. Darko Eles sumnjiči se da je 2006. sa saradnicima ukrao 2 miliona evra iz kombija Privredne banke Sarajevo. Osumnjičen je i da je naručio ubistvo nekoliko bliskih saradnika Đorđa Ždrala, sa kojim je prema pisanju medija bio u bliskim odnosima dok se nisu posvađali oko raspodele plena. Za Elezom je nakon neuspelog atentata na Ždrala raspisana poternica, ali on pobegao u Srbiju gde je dobio i državljanstvo. Darko Eles je nekoliko meseci bio osutan sa prostora Balkana. I iznenadio je sve i te prijatelje pa i mene, jer bio sam uverenja da se on neće vratiti dugo, dugo na ove prostore. Proteklih godina u obračunima Eleza i Ždrala stradali su Vlatko Mačar, Boris Govedarica, Zoran Golub i Mladen Ćeha. Akcija na razbijanju te kriminalne grupe bit će nastavljena. To je i poruka drugim organizovanim kriminalnim grupama na području Srbije i šire, da policija Srbije u saradnji sa policijom iz regiona, pre svega policijom Hrvatske, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i šire, neće dozvoliti da oni nastave sa vršenjem ovih krivičnih dela. Tačnije, policija Srbije će u potpunosti kontrolisati njihovo kretanje i njihove namere. Policija ima informacije da je Elezova grupa pokušala da iznudi 1 milion evra od vlasnika lanca tržnih centara u Sarajevu. Novac stečen kriminalom ulagali su u kupovinu automobila i nekretnina u Beogradu i Novom Sadu. Nezvanično saznajemo da se proveravaju informacije prema kojima je Elezova grupa za crnogorsku mafiju trebalo da likvidira nekoliko osoba u Beogradu, ali je to na vreme sprečeno. Više detalja o toj akciji u toku dana saopštiće ministar policije Ivica Dačić i predstavnici policija Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Evropska unija podržala je delovanje Euleksa na Kosovo i Metohiji i potpisivanje tehničkog sporazuma sa MUP-om Srbije o političkoj saradnji i boljoj kontroli administrativne linije sa Kosovom i Metohijom. Ambasadori unije također su osudili vandalizam i nasilje nad imovinom Euleksa u Prištini. Političko-bezbednostni komitet Evropske unije razmotrio je izveštaj šefa Euleksa Iva Dekermabona i predstavnika Evropske unije u Prištini Pitera Fejta o situaciji na Kosovu posle odbijanja tamošnjih vlasti da prihvate sporazum između Euleksa i Beograda. Verujemo da će tehnički sporazum koji nameravamo da sklopimo sa Kosovom i Srbijom biti veoma korisni za sve, kaže portparol Javiera Solane Kristine Galjak. Tražimo načine na koje ćemo ukloniti razloge za zabrinutost kosovskih vlasti, ali glavna poruka je mi moramo da sklopimo te aranžmane na jedan ili drugi način, jer su solidne strukture vladavine zakona pozitivne za Kosovo, Srbiju i ceo region. O sporazumu sa Euleksom i situaciji na Kosovu razgovaralo se danas i ovde u Evropskom parlamentu. Govoreći pred spoljnopolitičkim odborom parlamenta, predstavnik Evropske unije u Prištini rekao je da je uveren da će tehnički sporazum Euleksa i MUP-a Srbije biti postignut vrlo brzo, podsjećajući da je to jedan od uslova za viznu liberalizaciju. Kao što znate, 25. septembar je važan datum za Evropsku komisiju jer će tada podneti izveštaj zemljama članicama o ispunjenosti kriterijuma za viznu liberalizaciju, što znači da nema mnogo vremena, ali sam siguran da će to biti učinjeno uskoro. Evropski poslanici interesovali su se za pitanje učešća Srba na predstojećim lokalnim izborima na Kosovu i dosadašnjeg učinka Euleksa na suzbijanju kriminala i korupcije. Evropa i svet sećaju se najvećeg sukoba u istoriji čovečanstva. Na današnji dan pre 70 godina nemački borbeni avioni napali su poljski grad Vijelun, što se smatra početkom Drugog svetskog rata. Istoričari procenjuju da je u ratnom vihoru život izgubilo oko 55 miliona ljudi, najviše na teritoriji Poljske, Sovjetskog saveza i Jugoslavije.
Centralnoj komemoraciji u poljskom gradu Gdańsku prisustvovali su zvaničnici iz 30 država. Odavanjem pošte poljskim vojnicima na poluostrvu Westerplatte, na kojoj je u zoru 1. septembra 1939. godine, bez objave rata sa nemačkog bojnog broda Schleswig-Holstein otvorena vatra, obeležena je 70. godišnjica početka Drugog svjetskog rata. Centralnoj ceremoniji prisustvovali su saveznici, ali i njihovi nekadašnji neprijatelji. Nije Poljska ta koja treba da osjeća krivicu. Nema razloga za to. Drugi treba da se osjećaju krivim. Oni koji su započeli rat i oni koji su dozvolili da do njega dođe. Nemačka invazija Poljske istovremeno na tri fronta otvorila je Pandorinu kutiju najkrvavijeg sukoba u svetskoj istoriji. Napadi su naveli Veliku Britaniju i Francusku da dva dana kasnije objave rat Nemačkoj, a sovjetska vojska ušla je u Poljsku sa istoka. Srećemo se ovdje da bismo se setili ko je započeo rat, ko je bio krivac, ko je bio dželat, a ko je bio žrtva tog rata i te agresije. Iako je od rata prošlo skoro 7 decenija, mnoge rane još nisu zaceljene. U želji da smiri poljsko-ruske sporove povodom Drugog svjetskog rata, premijer Rusije osudio je Nemačko-sovjetski pakt o nenapadanju iz 1939. godine i rekao da žali zbog masakra Poljaka u Katinskoj šumi, koji je 1940. izvršila sovjetska tajna služba NKVD. Postoji pokušaj da se početak Drugog svjetskog rata objasni kao jednostavna posljedica pakta Ribbentrop-Molotov. Želim da podsjetim da je taj pakt bio posljednji u nizu bilateralnih sporazuma između Nemačke i drugih europskih zemalja. Među njima je i Poljsko-Nemački sporazum iz 1934. i Minhenski sporazum. U Poljsku sam došao na poziv premijera Tuska da odam poštu poljskim herojima i žrtvama Drugog svjetskog rata. Poštu je odala i nemačka kancelarka, posebno ističući stradanje 6 miliona Jevreja ubijenih tokom holokausta. Znamo da to ne možemo da ispravimo, ali naša obaveza je da preuzmemo odgovornost za taj rat. U tom duhu se Evropa danas menja u kontinent mira i bezbednosti. Komemoraciji je prisustvovao i predsjednik vlade Srbije. Prisustvom srpske delegacije na današnjoj komemoracionoj ceremoniji Srbija želi da iskaže poštovanje prema herojima Poljske koji su dali svoje živote u Drugom svjetskom ratu, ali također i da ukaže na našu zajedničku istorijsku prošlost. Na marginama skupa predsjednik vlade Srbije razgovarao je sa premijerima Francuske, Italije, Poljske, Rumunije i Belorusije. Vojnom paradom, plesnim spektaklom i vatrometom u Tripoliju se obeležava 40. godišnjica revolucije i dolaska na vlast libijskog vođe Moamera el-Gaddafija. Među 60 državnika, mahom iz afričkih, azijskih i latinoameričkih zemalja, slavlju prisustvuju i predsjednik Srbije Boris Tadić, crnogorski predsjednik Filip Vujanović i predsjedavajući predsjedništvu Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Vojna parada sa kontingentima iz 18 zemalja, među kojima je i vod iz Srbije, preko 800 igrača. Preleti vojnih mlaznjaka i vatrometi samo su deo programa kojim je počela, kako domaćini kažu, 6-dnevna najveća zabava ikada priređena u Libiji. Obeležava se 40 godina od dolaska na vlast pukovnika Moamera Gaddafija. Delegaciju Srbije na proslavi godišnjice Libijske revolucije predvode predsjednik Boris Tadić i ministri spoljnih poslova Vuk Jeremić i odbrane Dragan Šutanovac. Mislim da je vrlo važno reći da je Srbija stvarno počastovana zbog toga što je pozvana da sa jednom visokom delegacijom učestvuje na obeležavanju Libijske revolucije, što je istovremeno i svedočanstvo i potvrda naših višedecenijskih prijateljskih odnosa, koji su imali i svoju konkretnu stranu u školovanju Libijaca na beogradskim i tada jugoslovenskim univerzitetima, u ekonomskoj saradnji i u domenu vojne industrije, ali i u domenu građevinarstva. Libija poštuje naše prijateljstvo i našu vojnu saradnju u prošlosti i dobra je okolnost da nastavljamo takvu saradnju i u ovome trenutku. Libija je bila među najvećim spoljno-trgovinskim partnerima bivše Jugoslavije i pre sankcije iz 90. godina izvoz u Libiju je dosizao 200 miliona dolara godišnje. Najviše smo izvozili tekstil, nameštaj i proizvode namenske industrije, kao i programe obučavanja kadrova, a iz Libije su nam stizali nafta i naftni derivati.
U procesu protiv Radovana Karadžića Haško tužilaštvo namerava da smanji obim optužbi da bi ubrzao suđenje. Tužilaštvo objašnjava da će se smanjiti obim dokaza o zločinima u nekoliko opština, kao i da će umesto 214 pozvati 152 svedoka. Najviše vremena tužilaštvo će iskoristiti za svedočenja o opsadi Sarajeva i zločinu u Srebrenici. A posebno šta se desilo? Vrhovni sud Srbije počinje da razmatra žalbe Milorada Ulemeka i Zvezdana Jovanovića na drugostepenu presudu kojom su za ubistvo Zorana Đinđića osuđeni na po 40 godina zatvora. Žalbe će se razmatrati do 8. septembra na javnoj sednici u specijalnoj sudnici Okružnog zatvora u Beogradu, posle čega će iza zatvorenih vrata biti doneta presuda. Pucnjava u centru Beograda. Dve osobe ranjene su oko 21 sat kod garaže na Obilićevom vencu. Zbrinute su u urgentnom centru, a za napadačima policija intenzivno traga. Incident se desio u 20:45 u javnoj garaži kada su nepoznati napadači pucali u čoveka koji je sa devojkom ulazio u automobil marke Passat budvanskih registarskih tablica. Trojica napadača, kako nezvanično saznajemo, odmah posle pucnjave pobegla su u crnom džipu marke BMW beogradskih tablica. Muškarac je zadobio teže povrede grudnog koša, a devojka je ranjena u nogu. Oni su sami izašli iz garaže i ušli u kola hitne pomoći koja su se zadesila na Obilićevom vencu. Mi smo došli na poziv u broj 21 Obilićevog venca, međutim, pošto nisam mogao da priđem do tačno do broja, ja sam stao ovde gde su sada kola milicije i sedeo u kolima čekao ekipu. Među vremenu je bila pucnjava tamo u garaži, dotrčao je mladić sa devojkom, krvav, i vikao je vozi me u urgentni centar, iskrivariću, umreću, vozi, ja sam palio kola, odvezao ga do urgentnog centra, ostavio tamo. Uviđajne ekipe utvrđuju materijalne dokaze i istražuju motiv. Odmah nakon pucnjave policija je blokirala prilaz Obilićevom vencu. Ubrzo zatim i veliki broj automobila napustio je javnu garažu. Za Dnevnik, Ivana Miljković. U Nišu je zbog premlaćivanja maloletne kćerke uhapšen otac. Policija je uhapsila 38-godišnjeg Bratislava Gavazovića zbog sumnje da je petogodišnjoj kćerki naneo teške telesne povrede opasne po život. Istražni sudija opštinskog suda u Nišu odredio mu je jednomesečni pritvor. U iznajmljenom stanu ovde u Boljevačkoj ulici u niškom naselju Beograd Mala, Bratislav Gavazović od početka avgusta više puta tukao ćerku i naneo je teške telesne povrede. Na dečiju hirurgsku kliniku devojčica je primljena sa višestrukim prelomom rebara obostrano, krvarenjem pluća i naprsnućem jetre. Tek nakon sedmodnevnog lečenja ona je van životne opasnosti. Trenutno je u stabilnom stanju, lečenje na intenzivnoj nezi terapiji je završeno i ona se nalazi na odeljenju. Sada nije više životno ugrožena i njen oporavak ide sasvim zadovoljavajući. U policiji kažu da je devojčica kod oca dovedena iz sela Knežica gde je bila kod rođaka. Slučaj je prijavila i dete dovela na kliniku njena tetka. Policajci kažu da su i sami bili zapanjeni brutalnošću Bratislava Gavazovića. Njegova odbrana je da je dete stalno plakalo, da je pretilo da će da se ubije, šta ja znam. Razlozi su besmislene, vidim, i vama su smešni, ali ja vam samo prenosim šta je deo njegove odbrane. Slučaj je prijavljen Centru za socijalni rad koji će zbrinuti devojčicu. Još uvek se ne zna gde je njena majka i zbog čega je do nasilja došlo. Policija nastavlja istragu. Radnici Zastave Elektro iz Rače Kragujevačke protestuju ispred policijske stanice u tom mestu gde će provesti i noć. Sutra drugi put dolaze u Beograd gde će ispred Agencije za privatizaciju, kako kažu, organizovati danonoćne proteste sve do raskida ugovora o privatizaciji firme. Oko 300 zaposlenih u štrajku je od 3. marta. Tada su zahtevali isplatu zaostalih zarada, povezivanje radnog staža i pokretanje proizvodnje, koja je u toj firmi obustavljena krajem prošle godine. Sada traže reviziju privatizacije i pokretanje sudskih postupaka protiv članova konzorcijuma koji je nakon prodaje postao većinski vlasnik firme. Pa očekujemo da se konačno reši nešto, konačno, posle 6 meseci, da neko obrati pažnju na nas. Pa rešenje je ovo to što vidite, da se poništi privatizacija i idemo dalje. Mi smo primorani da idemo ispred agencije, znači po zadnjem dogovoru ništa se ne rešava, samo se odlaže rešenje našeg pitanja. Štrajkači će noć provesti pred policijskom stanicom u Rači. Tu su se okupili sa zahtevom da ih, kako su rekli, policija uhapsi, jer kažu to je jedini način da reše svoje probleme.
Narednog jutra će pešice otići do železničke stanice u Markovcu, a potom vozom na protest, jer nijedan od autoprevoznika nije želeo da ih preveze za Beograd. Radimo ovo iz prostog razloga zato što smatramo, a i imamo informacije da je i privatizacija i sva dešavanja u Zastavi Elektro se dešavale kriminalne radnje. Agencija za privatizaciju je tokom prethodnog protesta radnika početkom avgusta saopštila da više nije nadležna za kontrolu poslovanja Zastava Elektro. Tada je zatraženo od Ministarstva unutrašnjih poslova i Okružnog javnog tužilaštva u Beogradu da provere navode štrajkača o zloupotrebama u toj firmi. Posle 6 godina gradnje i nekoliko sezona pauze u radovima, Medicinska škola u Zrenjaninu počela je školsku godinu u novom zdanju. Vrednost projekta je 220 miliona dinara. Medicinska škola u Zrenjaninu postoji od 1947. godine i do sada je radila u zgradi internata staroj vek i po. Za 720 učenika Srednje medicinske škole u Zrenjaninu nastavna godina počela je u novoizgrađenom školskom zdanju. Na 6300 kvadratnih metara u specijalizovane kabinete i laboratorije iz zdravstvenih disciplina nastava će se sada odvijati u objektu koji zadovoljava najviše evropske standarde. Pa kako možeš, divno. S apetitom idemo u školu. Pa super je. Nova zgrada medicinske škole u Zrenjaninu gradi se od 2003. godine uz nekoliko sezona stagnacije u radovima. Medicinska škola postoji od 1947. godine, a za 26 odeljenja nastava se do sada odvijala u vek i po starom zdanju nekadašnjeg internata. Suštinski menja sve. Mnogo kvalitetniju nastavu. Ova deca su radila u užasnim uslovima. Ja sam više puta to isticala da mi uveče nismo imali kiseonika. Mi smo radili sa otprilike istim brojem učenika na 1080 kvadrata, a sad imamo 6300 kvadrata. Deca su prosto prodisala. Vrednost investicije je 220 miliona dinara, dok je u dodatno opremanje laboratorije i kabineta Međunarodna agencija za obnovu i razvoj Balkana uložila 120 hiljada evra. Svaka odgovorna država i nivo državne vlasti mora da vodi računa o svojoj prosveti i svom zdravstvu. Prosveta je preduslov za budućnost, zdravstvo jeste preduslov za kvalitetni život u sadašnjosti i ova medicinska škola je srećan spoj. Te dve grane mi smo uložili oko 140 miliona dinara i možemo sa ponosom da kažemo da smo u uslovima svetske finansijske krize otvorili jednu školu koja je na nivou najviših evropskih standarda. Osim zdravstvenih, Srednja medicinska škola u Zrenjaninu obrazuje i kadrove vaspitača i kozmetičkih tehničara, dok je uz dodatno opremanje i daljim proširenjem ustanove planirano i školovanje viših medicinskih profila. Blizanci Slobodan i Vladimir Peškirević jedini su blizanci u svetskoj istoriji umetnosti. Rođeni Beograđani sa 3 godine odlaze s porodicom u Alžir, a zatim u Pariz, gde su i diplomirali. Imali su više od 30 samostalnih izložbi u Evropi i Americi, a sada su prvi put i u svom rodnom gradu u Pedagoškom muzeju predstavili svoje dela. Zanimljivo je da je njihovih 45 slika u kolekciji Karle Bruni Sarkozy. Ovo su slike koje se dopadaju svetskom jet-setu. Njihovi autori su blizanci Slobodan i Vladimir Peškirević, koji su umeli dobro da odrade i marketinški deo posla. Činjenica da su blizanci, kao i da su jedinstveni po tome što ponekad slikaju jednu sliku zajednički, bilo je dovoljno da skrenu pažnju na sebe. Ubrzo je postalo prestižno sedeti ispred njihovog štafelaja, a sedele su Karla Bruni Sarkozy, Kate Moss, Monika Bellucci, Naomi Campbell. Njihova stalna, velika inspiracija je baš to, ženska lepota. Vrlo brzo jet set zainteresovao za nas, pošto smo ocrtali lepe žene od uvek. I lepe žene su, kao što znate, simbolika od uvek iz doma, iz Bizantije. Tako da je za nas to jedna velika čast da predstavljamo našu tradiciju i da nastavljamo našu kulturu, naše divne i stare civilizacije. Želja da na naš način prikažemo današnju lepotu. Znači, kao nov kanon smo izabrali manekenke, pošto su simbol današnje civilizacije. Slikali su oni i portrete političara, Mitterana, Širaka, Billa Clintona. Sada će jednu skulpturu s ove izložbe pokloniti Beogradu. A kako ga smatraju za jedan od najromantičnijih gradova u svetu, uradit će, kažu, još jednu zaljubljenog para, Beogradu na dar. Izložba će trajati do 10. septembra, a zatim odlazi pred njujoršku publiku. Drugog dana otvorenog prvenstva Amerike u tenisu nastupaju svi srpski teniseri u seniorskoj konkurenciji. Rekli bismo da je ovo baš bio dobar dan, samo da Janko nije izgubio.
Najbolji tenisač Srbije Novak Đoković pobedio u prvom kolu US Opena Hrvata Ivana Ljubičića sa 3-0, po setovima 6-3, 6-1 i 6-3. Đoković je potvrdio svoje reči od pre nekoliko dana da se nalazi u dobroj formi, a Ljubičić je našim teniserima uspeo da pruži dostojan otpor samo u poslednjem setu. Sve u svemu, za sat i 45 minuta naš teniser je sa 3-0 počistio svog protivnika sa terena. Dalje se plasirao i Viktor Trojicki, koji je posle 3 sata igre velike borbe sa 3-2 savladao Austrijanca Petra Lučaka. U konkurenciji parova, drugi nosioci na šampionatu, Nenad Zimonjić i Daniel Nestor, nisu dozvolili nikakvo iznenađenje u prvom kolu i lako su sa 6-3 i 7-5 pobedili nemački dubl Beck Groil. Jelena Janković u svom prvom nastupu u Njujorku ove godine nije imala težak posao, pa je sa 2-0, po setovima 6-2 i 6-3, za oko 70 minuta borbe bila bolja od Italijanke Roberte Vinci. Jedini koji utorak nije prošao dalje je Janko Tipsarević, koji je sa 3-0, po setovima 7-6, 7-6 i 7-6 izgubio od Francuza Florana Serre. Od naših tenisera očekuje se još da nastupi Jana Ivanović. Ona će po planu nešto posle ponoći po našem vremenu započeti svoj duel sa Ukrajinkom Katarinom Bondarenko. Direktan prenos je predviđen na našem drugom programu. Taj meč sigurno neće gledati najbolji fudbaleri naše zemlje, koji su se okupili u Kobilovu 8 dana pred najvažniji meč protiv Francuske u kvalifikacijama za odlazak na svetsko prvenstvo 2010. godine. Ne pamti se da su naši reprezentativci prilikom okupljanja bili bolje raspoloženi, a da su igrali protiv jačeg protivnika. 18 bodova i 7 utakmica, rasprodat stadion Crvene zvezde i činjenica da bi pobeda protiv Francuza širom otvorila vrata svetskog prvenstva, dovoljni su razlozi za optimizam. Momci su došli bez ikakvih problema sa povredama, sa dobrom raspoloženju. Imamo dovoljno vremena da na pravi način pripremimo jednu utakmicu gde svakako su zahtevi izuzetni, maksimalni i siguran sam da ćemo biti na tom nivou. Svi smo ok, sve je super, puni smo samopouzdanja, dobro igramo, imamo vere u sebe i to je kako se zove dobro. Trebamo da se nadamo da tako i nastavimo. Francuska je nanela jedini poraz Srbije u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. 10. septembra prošle godine u Parizu bilo je 2-1 za trikolore. To će svakako biti dodatni motiv našim reprezentativcima da pred prepunom Marakanom zabeleže još jedan trijumf. Uragan Jimena, koji preti da ozbiljno ugrozi Meksičku obalu, dostigao je najveću petu kategoriju. Udari vetra su i do 250 km na čas. Uragan će već tokom noći zahvatiti obalu Meksika. Procenjuje se da će najveću štetu pretrpeti područje 500 km severno od Los Cabosa. Stanovništvo je još u nedelju upozoreno na rizik od obilnih padavina, poplava i klizišta. Više hiljada turista prekinulo je odmore i napustilo meksička letovališta. Naređena je i evakuacija oko 20.000 porodica koje žive u zonama visokog rizika. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u sredu u Srbiji jutro sveže, po kotlinama i dolinama mestimično smaglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Duvaće slab istočni i jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 10 do 16 stepeni. Najviša dnevna od 27 stepeni do 32 stepena. U Beogradu pretežno sunčano i toplo. Ujutru temperatura do 18 stepeni, tokom dana 31 stepen. Gledali ste Treći dnevnik. Hvala na pažnji i laku noć.